Evropska unija najveći je trgovinski partner Srbije, također i najveći investitor, koji je doprineo i povećanju nivoa stranih investicija u zemlju, podsjetio je ambasador Evropske unije Republici Srbiji Emanuel Gioffre. Kompanija Boysen dobar je primjer evropskog vrednosnog lanca jer iz različitih zemalja dolaze delovi koji se ugrađuju i to je primjer kako zajedno možemo da doprinesemo razvoju ekonomije svih naših zemalja, kaže Gioffre. Ova kompanija je doprinula razvoju privrede ovog dela Srbije ne samo otvaranjem radnih mesta. Trenutno u ovoj fabrici radi 188 ljudi, a plan je da u bliskoj budućnosti broj zaposlenih dostigne 400 pa čak i 500 radnih mesta. Pored radnih mesta, ova kompanija je donela i korporativnu kulturu u kojom donosi određeni standard u uslovima rada, takođe i kada govorimo o standardima bezbednosti na radu, takođe ekološkim standardima, što naravno govori i o kvalitetu radnih mesta ovde. Privredna zona Mali Bajmok u kojoj funkcioniše slobodna zona Subotica motor je privrednog razvoja grada i generator velikog broja zapošljavanja, istakao je ovom prilikom gradonačelnik Subotice Stevan Bakić. Nemačka kompanija Boysen jedna je od najvećih investicija na teritoriji grada, u njenom radu posebno se ističe sistem bezbednosti rada i zaštite na radu, a to je upravo i najbolja poruka za sve buduće investitore, ističe Bakić. Ovo je najbolja poruka za sve buduće investitore, jer opšte je poznato je da Nemačka izuzetno oprezna po pitanju investicija u određenim državama, na određenim lokacijama. Oni jednako posvećuju pažnju ispitivanju rizika tržišta, da li se radi o eminentnim kompanijama, da li se radi o srednjim malim preduzećima ili o porodičnim kompanijama. I kada imamo podatak da od 11 kompanija koje funkcionišu u slobodnoj zoni Subotica, 6 je iz Nemačke. To je jasna poruka za sve buduće investitore, kogod želi da radi na teritoriji grada Subotice, dobrodošao je. U slobodnoj zoni Subotica funkcioniše 11 kompanija koje zapošljavaju više od 6.000 ljudi.